Evo, poštini gledalci, već sam najavio da će dr. Slobodan Vozdenović, inače poverenik Srpske napredne stranke za Valjevo, biti večeras naš gost. On je dobio zadatak da organizuje izbore. Već smo si nas pričali u izborima. Dobro večer, dobrodošao. Dobro večer, boje te našao. Ajmo da vidimo rezultate, ovako da kažemo, iz prve ruke. Nešto što sam ja sinoć naglasio kao simptomatično, nije baš uobičajeno da se nešto baš previše prate ti da tako kažem, stranački izbor i obično obavestimo ko je, šta je izabran i tako dalje. Međutim, vi ste imali, ajde da kažem, neko pravo glasanje, pravu kampanju, da tako kažem, i mora se priznati, bilo je vrlo jasno da postoji dve grupe, rekao bih, ljudi koji su se organizovali u samom članstvu, koji su želi na jedan određeni način da se dokopaju tih najvažnijih, rekao bih sada, mesnih, a potom i gradskih funkcija. Znate šta, ne bih ja to nazvao nekom kampanjom, jednostavno to su stranačke aktivnosti koje možda nisu svako ali su i svim strankama se praktikuju ako su te stranke ustrojene na pravi način, izbori u stranci. Jednostavno, oni su morali da se dese u Valjevu i u celoj Srbiji, bili su i u Kraljevu i Nišu, tako da ne možete ništa naći tu čudno što u jednoj stranci imate izbor. Ja ne bih nazvao to kampanjom, ja bih nazvao to jednim sukobom mišljenja, različitim opcijama, nikako ne daj Bože nekim ratom kao što bi možda neko zlonameran želeo to da predstavi. Srpska napredna stranka nije uopšte ni za kakav rat među svojim članstvom, nego za, ja smo za rat ideja i programa, ali ne za pravi onaj ideje i programe rata, rekao bih, nego Mi moramo jednostavno shvatimo da su izbori neka stvar koja se u strankama dešavaju na dve ili četiri godine ili godinu. Oni su bili takvi kakvi su bili. E, mi smo održali onako u pustima izvršnog odbora sve što je trebalo. Bilo je malo komplikovan na neki način sistem glasanja, ali eto, to je, Bože moj, tako. Nije bilo lako ni sve one e, uzanse i sve one zahteve koji su se tražili od ljudi koji su uvodili same, izbore, pa i mene naravno, da, da se ispune. Bilo je tu i glaskih listića i kutija, kao rekao bih na državnim izborima i to nije loše. Vi imate jednu situaciju u stranci da e, aktivirate članstvo, da ljudi jednostavno počinju više da se interesuju za samu stranku i normalno da se ljudi između sebe i takmiče i žele da dokažu da je neko ima bolje ideje od onog drugog. Ne vidim ništa tu spektakularno, nema tu nikakvih podela svi smo mi članovi jedne iste stranke i svi su stranci dobrodošli. Oni koji su manje imali uspeha u prezentaciji tih svojih ideja i oni koji su više, jednostavno to je tako u normalnim strankama. Ja bih rekao da je ovo normalna stranka. Pa dobro, nismo, ja sam rekao već, nismo baš uobičajili, ja bih rekao da na taj način se biraju gradska rukovodstva, a međutim, evo, imate veliki broj članova. Koliko je njih izašlo na izbor? Ja bih rekao da je odziv negde oko 40%, što je stvarno baš i moji prijatelji iz izvršnog odbora i Malovića i Kristijana Tuca koji će zanadilo ovako, pogotovo u tim gradskim mesnim zajednicama, a i u prigradskim i seoskim, rekao bih da je puno ljudi se interesovalo za izbore. Koliko je to uopšte ljudi? Na broj, negde u pa prilike? Pa, to je negde oko sigurno između 1800 i 2000 ljudi da je bilo na tim izborima. Ako smatramo da je to ipak jedan ovako dosta dobar e, reper na neki način da je stranka živa, da je aktivna, da sad, naravno, ima ljudi koji to gledaju iz, iz drugog ugla i bilo i drugačijih mišljenja, ali vi znate šta, mislim, onaj ko nema drugačije mišljenje i ko poništava suko mišljenja u stranci, poništava svoju inteligenciju. To jednostavno u Srpskoj napravljenoj stranci nije slučaj, niti je moguće. Vi ste imali i u Rimskom senatu čoveka koji uvek govorio uh, vođi uh, suprotno od, ono, ono, od onoga što on kaže. Se zove primarius in contrario i to je normalno. U svim strankama, u svim eh, jednostavno društvenim eh, organizacijama gde ljudi odlučuju većino. Nema tu ništa neobičajno. Dobro, evo sad, ja sam sinoći saopštio neke rezultate. Vi ste predložili praktično eh, svoje kandidate, s druge strane su imali neke druge kandidate. kako je na kraju epilog svega toga? Pa ja sam predložio, naravno, sa 44 mesna odbora, svoji 44 kandidata, od toga e, 37 je prošlo onih koje sam ja predložio, 7 kandidata koje je neko drugo, drugi predložio. To je normalno, to je potpuno e, normalno da ljudi imaju drugačija mišljenja i mislim da je to neka naša unutrašnja stvar koja možda i jeste, možda i nije interesantna za neku širu javnost, zavisi kako gleda. Ja to smatram jednom unutrašnjom stvari, jednom normalnom stvari i mi ćemo na stranačkim organima raspravljati o samom načinu izbora, o rezultatima izbora i svemu onome što sledi posle izbora za predsjednike mestnih odbora. Posle izbora za predsjednike mestnih izbora, koliko ja znam, sledi nešto što se zove, a ja bih tako rekao, skupština. izborna skupština. Na izbornoj skupštini će se birati gradski odbor i birati najuže rukovodstvo, gradsko rukovodstvo. Očigledno je ovo bilo vrlo važno iz prostog razloga što će verovatno sada biti e, možda i jedan kandidat, ja čujem da ste vi jedan od glavnih kandidata, budete predsjednik gradskog odbora, iz prostog razloga što ste dobili ovako poprilično konfornu većinu. Pa znate šta, ja, to je neka stvar koju unutar stranke mi raspravljamo. Iskreno, ja jesam kandidat uh, za predsjednika gradskog odbora, mada je to mogo da bude i doktor Grujičić i profesor Jokić ili neko četvrti. Uh, nema tu nikakve sujete, nema tu nikakvih uh, nikakve surenjivosti u samom gradskom odboru. Ja jesam kandidat i uh, ja uh, očekujem da izborna skupština 23. aprila, kako je izvršni odbor to najavio, kako je već predviđeno nekim rasporedom rada izvršnog odbora, odnosno gradskih odbora u Srbiji, protekne u najboljem redu, u ako protiv kandidati ili protiv kandidati imaju veću podršku samih delegata, to je sasvim normalno, nema tu za mene nikakvih spektakularnih stvari. Jednostavno, to je tako, ićemo na izbornu skupštinu, šta kažu delegati, tako će biti i nadamo se da ćemo brzo krenuti da radimo za dobrobit i Valjeva i Srpske napredne stranke. E, sad smo rekli, vi kad završite vaše izbore, očigledno tek slede oni pravi izbori. Po svim informacijama, na kraju krajeva i premijer je to on otprilike najavio, decembar mesec je otprilike vreme kada će se održati lokalni i verovatno pokrajinski izbori, znači u isto vreme. To nije baš previše vremena. E, očigledno da ćete morati odmah po konstituisanju da krenete u pripreme za te lokalne izbore, s obzirom da će oni po mnogima biti reper nekog i pokazatelj, da tako kažem, stanja nekog novog u državi, bar kad je politika i politička scena u pitanju. Vi ste na prošlim izborima prošli tako kako ste prošli, očigledno da sada, s obzirom na neke izbore koji se održavaju u širom Srbije, ćete željeti vjerovatno više. Pa, ja se nadam da će u decembru biti raspisani lokalni izbori. Verovatno po ovom izbornom sistemu koji već važi. I mi imamo najveće ambicije moguće, ne samo u Valju, nego u cijeloj Srbiji. To je potpuno normalno. To je najjača stranka u državi. Srpska napredna stranka i predsednik stranke Aleksandar Vučić su ostvarili neki rezultat koji nikad nijedna stranka u istoriji, rekao bih, ove postkomunističkoj Srbije od 90. pa na ovamo nije ostvarila ukupnom broju glasova koje je neko dobio na izborima, pa čak ni Milošević i SPS nisu imali, čini mi se, taj procenat glasova, ne čini mi se, nego sigurno SPS nije imao taj procenat glasova i mi imamo najveće, odnosno najveće uh, moguće ambicije na svakim izborima. Uh, sad pazite, što kaže, jedan moj, što kaže jedan prijatelj moje gospodin Jakovljević, kaže, kampanja za sledeće izbore kreće onog momenta kada se završe ovi. I tako jeste. Svaka stranka je permanentno u izborima, što unutar stranačkim, što lokalnim, što parlamentarnim i to je normalno za politički život. Nema tu nekih velikih iznenađenja. Što se tiče lokalnih izbora, naravno ćemo, ja sam to i najavio u gostovanju kod vas, spremiti jedan izuzetno ozbiljan tim, ovaj put zaista sa rekao bih, pravim e, profesionalcima za pojedina važna, važna rukovodeća mesta u gradu e, i javnih preduzeća i ostalih bitnih i e, čini mi se funkcija koje na neki način kanališu i sami politički i privredni i svaki drugi kulturni, sportski život grada. Znači, spremit ćemo izuzetno jako ekipu, jedan pravi Manchester United koji može ovde u Valjevu da dominira kao Manchester u Premier Ligi. Pa dobro, sad Manchester ovaj, sad ne dominira baš u Premier Ligi. Pa ove godine ali dobro, ne, ne ove ali godine naj, najviše prograno. titula ima od kad je Premier bilo. Liga osnovana. Bilo, ali dobro, u svakom slučaju, ovaj, kako vidite u ovom trenutku i kako ocenjujete vajonsku političku scenu, s obzirom da će ona već relativno brzo da počne, rekao bih, da funkcioniše u punom obimu i punom kapacitetu iz prostog razloga što je Evo, bilo neko period, rekao bih, zatišja, imali smo vlast takvu kako smo imali, vi ste bili opozicija, neki kažu, koji su pravi, demokrate kažu da niste bili ni prava opozicija, već nešto između. U svakom slučaju, šta očekujete da se može dogoditi u ih 4, 5, 6 meseci i šta valjevci mogu da očekuju? Iz prostog razloga što obično pred izbore nekako imamo neko lagano, rekao bih, funkcionalno zatišnje, a s druge strane imamo političku sjajnje. E sad nama ovo funkcionalno zatiške, zatiške baš ne odgovara. Pa očekujem da glavnu borbu u svištinu vodimo mi, Srpska napredna stranka, SPS, pa verovatno i demokratska stranka tu može da se uključi u neku utakmicu koja baš i nije mnogo ravnopravna sa ove dve stranke. Očekujem da kampanja već počne, čini mi se, odmah, negde možda posle Đurđevdana, otprilike tada ne baš u onom punom intenzitetu, ali raznim marketičkim trikojima, te halom sportova, te raznim obećanjima eh, opozicije, kako oni koji tvrde da mi nismo sebe nazivaju. Ali u svakom slučaju došli smo do, čini mi se, samog ruba proposti, kao onaj lik u crtanom filmu, kada gledate pa, prelazi preko neke provalije, drži se za onaj molekul kiselnika i vi vidite, on nije pao. Čini se da smo i mi u toj situaciji. Moramo kao grad da shvatimo da je, neću da kažem, katastrofalna, ali izuzetno ozbiljna situacija, bar u privrednom smislu, ljudi još uvek teško žive. Rekao bih da dolazkom nove srpske vlade i uopšte pojavom Vučića na političkoj sceni se mnogo manje laže i mnogo manje krade. I to je vidno i to svako može od građana da vidi ko je dobronameran, ali se i dalje teško živi. Ja u očekujem da Srpska napredna stranka pobedi, ja bih želao, sa nadpolovičnom većinom i vrlo blizu smo tog cilja. Čini Ovo, pa mi se... Rano još pričati. Rano čini mi se... Pričati. Pa, jeste rano pričati, ali nije rano uopšte nagovestiti šta očekujemo, jer to pre svega naši članovi i birači moraju da znaju. Ja zaboravio sam na samom početku emisije da se zahvali svim članovima Srpske napredne stranke koji su izašli na ove unutar stranačke izbore 7. aprila i nastavit ću sa ovom pričom. Tako da Valjevo mora da ima jedan, neću ja kažem trust mozgova, ali jedan politički konsenzus između najuticarinijih stranaka, a jasno je koje su to, da jednostavno grad krene u pravom smeru. Ovo je ipak bilo jedan, jedno, nema kakvi ni tapkanju mesto. ovo je bila vožnja u Rikverc, mi moramo sad da se trgnemo, da dovedemo, ključno dovedemo prave ljude na prava mesta. Jer, znate, dosta je onih čutljivih i poslušnih. Vreme je da dođu pametni sposobni, a da čutljivi i poslušni odu. Ja vam se zahvaljujem što ste već raz bili ovdje u studiju. Evo, mi smo skoro imali praktično ovaj, jednu emisiju gdje smo pričali o, o ovim stvarima. Do izbora ćemo se pričati i tekako. Evo, ja sam želao u ovom trutku da se osvijem na vaše izbore. Neki kažu da i oni nisu baš bili da tako kažem, najregularniji ovih iz ovog drugog tabora koji su malo manje dobili glasova kada ste bili malo povlašćeni, ali ništa neobično za srpska izbore i bilo kakve izbore koje se sprovode u Srbiji. Uvek postoje oni koji tvrde da nije bilo sve najregularnije i da jednostavno je moglo da se organizuje i bude bolje ili da je to onaj ko je pobedio imao neke privilegije prilikom organizovanja. Izbora. Pa znate šta, ja sam već izbore zaboravio, iskreno kažem za mene danas je novi dan i za Srpsku napredno stranku ko šta komentariše zaista ne imam baš ovaj, neku, neki, neku nameru da uopšte razmišljam o tome ja kažem, izbori sam zaborav idemo dalje da vidimo šta ćemo raditi sa našim gradom i jednostavno nema mnogo vremena za raspravke i priču unutra stranačkim izborima mi moramo da trčimo ovaj, da bi stigli do cilja, ne da idemo korak po korak. Evo, poštovni gledalci, bio je to dr. Slobodan Gvozdenović. Ja mu se zahvaljujem što je bio kod nas ovdje u studiju. Eto, nagovešta je vesnik, rekao bih, onih izbora koji nas čekaju krajem godine su bili ovi izbori u Srpskoj naprednoj stranci. Međutim, neće se izbori organizovati samo u Srpskoj naprednoj stranci. Ove ovaj sljedeći prilog od prilike nagoveštava šta sledi dalje.